Poštovani gledaoci, dobroveče. Iz sadržaja emisije Prijedor danas izdvajamo. Cijene građevinskog materijala otišle u nebo. Privrednici strahuju koliko će se to odraziti na njihovo poslovanje. Članovi foruma zadovoljni stanje bezbednosti, ali ne i funkcionalnošću videonadzora. Održana konferencija o razvoju održivog turizma u okviru projekta Fil Kozara. Promovisane dvije monografije u izdanju Banjalučkog univerziteta. I sutra veoma toplo. Za samozapošljavanje boraca u Republici Srpskoj izdvojeno je 13,32 miliona maraka, a u ovom trenutku za 1241 borca, odnosno djecu poginulih boraca, potpisan je ugovor i isplaćena su sredstva za samozapošljavanje, rekao je danas ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović. To je veliki broj. Veliki broj zato što se to ne radi o pojedincima, već se radi o porodicama koja će ta sredstva moći da ulože u poljoprivredna, zanatske ili uslužne djelatnosti, već prema onom zašto su se opredijelili i zašto su se kandidovali i imali namjeru da se bave u narednom periodu. Ovaj program sigurno treba da se nastavi i on nije jedini, već smo kroz podršku poslodavcima također obezbijedili u ovoj godini sredstva za zapošljavanje kroz povrat poreza i doprinosa. Cijene građevinskog materijala od početka godine otišle su u nebo. Razloge treba tražiti u globalnim ekonomskim odnosima. Što se tiče domaćih privrednika, kažu da ne vide kraj rastu cijena i dodaju da ne znaju koliko će se to na kraju odraziti na njihovo poslovanje. Ove godine došlo je do naglog skoka cijena građevinskog materijala. Skuplja je cigla, crijep, cement, izolacioni materijal poput stiropora, čelik, drvena građa. Uzroke poskupljenja treba tražiti na globalnom nivou, a ne lokalnom, kažu stručnjaci. Kao i sve ostalo, i u to se umiješala korona. Cijeli lanac snabdjevanja je poremećen zbog pandemije, pa su tako i cijene sirovina rasle jer je dolazilo do smanjenja proizvodnje. I onda slijedi lančana reakcija gdje poskupljuju gotovi proizvodi i materijali. Na to je sve poskupila i nafta, samim tim i troškovi transporta. Kako se situacija u vezi sa pandemijom poboljšava, tako se zahuktava izgradnja i potražnja za materijalima. I tako dođemo do toga da određeni materijali poskupe i preko 100%. Što se tiče cijena materijala u sektoru građevinarstva, one su enormno porasle od 30 do 130%, da kažem. Poskupljenje ove čelika, koji je berzanska roba, je oko 80% u odnosu na kraj prethodne godine. To će sigurno imati odraza sada na kompletnu građevinsku industriju. Građevinari kažu da su u nezavidnom položaju. Smatraju da nisu poskupljenja svih materijala ekonomski opravdana. Primjer jedan od tome je građevinski materijal, odnosno građa, od za nas koje koristimo u građevinarstvu, poskupila je negdje za 100%, a u šumarije nisu poskupile, recimo građu, nije sječa poskupila, nisu poskupili prorezi, nije poskupilo uslovi oni koji dovode do konačne cijene, a građa je u konačnom 100% poskupila. To je jedan primjer, a ima masu još takvih primjera. Rast cijena materijala ne brine samo građevinski sektor, već i metalsku industriju. Problema je toliko i toliko se nagomilalo i ono što nas slijedi mislim da će biti još teže. Ne samo po pitanju cijena, nego bar u našoj metalnoj branši po pitanju nabavke materijala. Činjenica je evidentno u stvari da se na svjetskom tržištu dešava nešto čudno što mi u Bosni ovakoj maloj ne možemo to da zaključimo. Bilo kako bilo, kraj poskupljenjima se ne nazire i po svemu sudeći zavisi od onih najvećih igrača. Virus korona potvrđen je kod još 6 osoba u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa, a nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Prema mjestu prebivališta, dvije osobe su iz istočnog Novog Sarajeva, te po jedna iz Banja Luke, istočne Ilidže, Kotor Varoša i Prijedora. Unapređenje lokalnog turizma, kreiranje novih turističkih proizvoda i povećanje atraktivnosti turističke ponude Prijedorske regije bila je tema današnje konferencije Avanturizam kao perspektiva održivog turizma, koju je organizovala Agencija za ekonomski razvoj grada Preda PD. Konferencija Avanturizam kao perspektiva održivog turizma dio je projekta Fil Kozara koji provodi Agencija Preda.
Njegov cilj je unapređenje turizma uz integralni pristup svih relevantnih institucija i organizacija i svih lokalnih zajednica oko Kozare. Projekat podrazumijeva i nove sadržaje, kažu u Predi. Radili smo na unapređenju lokalnih atrakcija, odnosno unapređenju avantura parka. Pritome će naš avantura park, evo recimo, imao je 20 platformi jednog nivoa, a po završetku projekta bit će 3 nivoa i bit će preko 50 platformi i kao takav bit će jedan od najvećih na prostorima, odnosno na teritoriji Bosne i Hercegovine. I ono što je jako interesantno, da će moći da ga koriste djeca od 4, pa znači odnosno sve ostale starosne kategorije. Što se tiče biciklističkih staza, njih je bilo negdje oko 100 km u prethodnom periodu. Po završetku ovog projekta imat ćemo još mapiranih preko 60 km biciklističkih ruta. Što se tiče Via Ferrata, odnosno planinarskih staza, tu smo radili na unapređenju vertikalne staze Via Ferrata, tako da smo radili još nekih 120 metara te vertikalne staze Via Ferrata, koja je već nekako i prije završetka projekta samim tim postala velika atrakcija. Turizam pruža mogućnost za ostvarivanje prihoda i privlačenje novih investitora i zato Evropska unija izdvaja znatna sredstva u njegov razvoj, ističu predstavnici regionalne kancelarije Evropske unije u Banja Luci. Ovaj projekat Osjeti Kozaru je dio projekta pod nazivom EU for Business, što bi značilo EU za stimulisanje biznisa, koji je vrijedan 16,1 milijon eura, od čega Evropska unija obezbeđuje 15 miliona, a Savezna Republika Njemačka 1,1 milijon eura. Turistički potencijali Kozare nisu dovoljno iskorišteni, smatraju u Nacionalnom parku. Vjeruju da će projekti poput ovog, koji realizuju sa Predom, doprinijeti poboljšanju situacije. Pa evo, iz ovog svega se vidi da mi sa Predom imamo dobru saradnju i ovom prilikom želim i da im se zahvalim na tome što poseban akcenat daju na Kozaru, na Nacionalni park Kozara, na našu planinu, na našu planinsku ljepoticu koja ima izvrsne potencijale za razvoj turizma u budućnosti. Po meni su oni do sad dosta neiskorišteni, ali evo mi smo tu da u narednom periodu zajedno sa Prijedorom proširimo svoje kapacitete. Da Prijedor ima turističkih potencijala smatra i gradonačelnik Dalibor Pavlović. Jedan od najznačajnijih svakako je Kozara. Prijedor ima velike turističke potencijale koji u proteklom periodu nisu bili dovoljno iskorišteni. Evo, ova nova gradska uprava je opredeljena da turizam razvijamo na nekom većem nivou i da Prijedor postane poznat i po turističkim potencijalima. Najbolji uslovi za to su na Kozari i mi ćemo dati sve od sebe da ispromovišemo Kozaru i da na njoj napravimo one sadržaje koje će privući naše turiste. Vrijednost projekta Fil Kozara je 450.000 maraka. Evropska unija obezbijedila je 360.000 maraka. Informacija o stanju sistema videonadzora javnih površina na području grada Prijedora i prosjačenje, koje je sa dolaskom toplih dana sve masovnije, bile su teme današnje redovne sjednice Foruma za bezbjednost zajednice. Članovi Foruma za bezbjednost građana zadovoljni su trenutnim stanjem bezbjednosti na teritoriji grada Prijedora, ali ne i sistemom videonadzora koji bi trebalo da doprinese boljoj bezbjednosti građana. Od 13 postavljenih u funkciji su samo dvije kamere. Nadam se da će u narednom periodu doći do unapređenja sistema videonadzora na području grada Prijedora i da će se ispoštovati sporazum koji je sklopljen ispred Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, odnosno Policijske uprave Prijedor i grada Prijedora. Na forumu je bilo riječi o prosjačenju. Ovaj problem naročito je izražen tokom ljeta. Primjetan je sve veći broj osoba koje uglavnom dolaze iz Federacije Bosne i Hercegovine i bave se organizovanim prosjačenjem. Prijedor je specifična sredina, multietnička, gdje dolazi do dolaska i lica sa područja Federacije Bosne i Hercegovine, naročito mjesta Dobojug, Gračanica, Matuzić i Tuzla, koja se prije svega organizovano bave prosjačenjem, međutim samo dokazivanje tih dijela je veoma teško s obzirom da lica koja se bavi tim radnjama su često izložena prisili, a i veći dio njih živi od prikupljenih tih sredstava, baveći se time i dobrovoljno. Ohrabrujuće je to što je broj ovakvih dijela manji u odnosu na prethodne dvije godine. U ranijem periodu su registrovana i dva prekršaja od strane roditelja, odnosno propuštanje brige nad maloljetnom djecom koja su se bavila organizovano prosjačenjem. Smatramo da same institucije nisu, znači, dale dovoljan učinak po pogledu prevencije i suzbijanja navedenih pojava.
Prije svega misli se na policiju, ustanove centra za socijalni rad, ali i druge institucije, sami mediji, a i građani. S tim u vezi, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske će od 28. juna do 2. jula ove godine provoditi i preventivnu kampanju Stop prosjačenju. Osnovni cilj je edukacija javnosti i građana na sprečavanju nezakonite pojave prosjačenja, ali i djece koje su najčešće podvrgnuta vršenju takvih protivpravnih radnji. U ljetnjem periodu povećava se broj saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju motociklisti. Policijska uprava Prijedor djeluje preventivno, ali i upozorava na sankcionisanje. Motociklisti i biciklisti su jedna od najugroženijih kategorija u saobraćaju i veoma često su učesnici saobraćajnih nezgoda. Kako bi taj broj bio što manji, a on je odgovorniji, a samim tim i sigurniji u saobraćaju, Automoto društvo, policija i motoklub Otpisani danas su proveli preventivnu akciju i na glavnom gradskom trgu građanima su dodijelili promo materijal, a zatim su ih u pratnji policije provozali ulicama grada. Na poziv policijske uprave Prijedor odazvali smo se ovoj edukativnoj akciji Zaštitimo motocikliste u saobraćaju. Naime, šta je cilj ove akcije? Cilj ove akcije je da se smanji broj udesa, broj povreda i samih posljedica po učesnike u saobraćaju. Šta je bitno u tom smislu? Bitno je da motociklista prilagodi vožnju motocikla uslovima puta, bitno je da nosi zaštitnu opremu i bitno je da bude oprezniji u saobraćaju. U policijskoj upravi Prijedor ističu da se u ljetnom periodu povećava broj saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju motociklisti. U toku 2021. godine na području koje operativno pokriva policijska uprava Prijedor, ukupno je evidentirano 22 saobraćajne nezgode u kojima je učestvovala ova kategorija učesnika u saobraćaju. Jedna saobraćajna nezgoda je sa smrtnom posljedicom, 5 saobraćajnih nezgoda sa teškim tjelesnim povredama, 13 saobraćajnih nezgoda sa lakim tjelesnim povredama i 3 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama 21 lice je nastradalo, poginuo je jedan vozač i to vozač bicikla na području opštine Novi Grad, zatim 6 lica je zadobilo teške tjelesne povrede i 14 lica lake tjelesne povrede. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali vozači motocikala, mopeda i bicikala bili su pogrešna strana kretanja, oduzimanje prava prvenstva i neprilagođena brzina. Podršku akciji preventivnog djelovanja na vozače motocikala pružili su u Automoto društvu. Automoto društvo Prijedor skupa sa Automoto Savezom Republike Srpske podržava sve aktivnosti, preventivne aktivnosti u cilju povećanja bezbjednosti saobraćaja na putevima Republike Srpske. U 2021. godini sankcionisano je 22 motociklista, 27 vozača mopeda i 8 biciklista. Kod 13 vozača utvrđena je nedozvoljena količina alkohola u krvi. U policijskoj upravi upozoravaju da će u naredna 3 dana biti pojačana kontrola učesnika u saobraćaju motocikala, mopeda i bicikala i apeluju da vozači poštuju saobraćajne propise i koriste zaštitnu opremu. Porodice u Republici Srpskoj najviše novca u maju trošile su na prehranu 742 marke, za stanovanje i komunalne usluge 560, te za tekuće održavanje domaćinstva 106 maraka. Prevoz je u prošlom mjesecu koštao 200 maraka, nabavka obuće i odjeće 147, higijena i njega zdravlja 91 marku, te obrazovanje i kultura 82 marke. Sindikalna potrošačka korpa u Srpskoj za maj koštala je 1930 maraka, a prosječna plata pokrivala ju je sa 50,81%, saopšteno je iz Saveza sindikata Srpske. U Prijedoru su promovisane monografije Univerzitetu u Banja Luci 1975-2020. godina i vjerski objekti nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini u izdanju Banjalučkog univerziteta. Monografija Univerzitet u Banja Luci 1975-2020. godina kapitalno i dvojezično djelo koje na 714 strana opisuje razvoj ove obrazovne institucije od osnivanja 7. novembra 1975. pa do prošle godine kada je objavljena ova monografija, rečeno je na promociji u Prijedoru. Univerzitet u Banjoj Luci danas ima 66 studijskih programa na prvom ciklusu, 64 na drugom ciklusu, 13 programa na trećem ciklusu i od 2007. godine sve to funkcioniše u skladu sa integrisanim univerzitetom. Univerzitet u Banjoj Luci je institucija koja je krovna, u svom sastavu ima 18 drugih organizacionih jedinica i funkcioniše po principima Bolonjske deklaracije.
Sinoć je promovisana i monografija Vjerski objekti nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini, u kojoj je obrađeno 69 sakralnih objekata na području sadašnje Bosne i Hercegovine. Prve nacionalne manjine bili su Jevreji, koji su došli na prostor Otomanske imperije, sadašnje Bosne i Hercegovine, u 16. vijeku, bježeći sa Pirinejskog poluostrva od inkvizicije. Odmah po dolasku počeli su da grade prve vjerske objekte. To su uglavnom bili vjerski objekti od drveta, slabiji građevinski materijal nisu se očuvali do danas, a onda poslije veće sobe su bile za vrijeme Austro-Ugarske, kada su doseljavani uglavnom pripadnici slovenskih naroda i Italijani, i odmah, znači na početku, po dolasku, nakon stambenih objekata, počeli su da grade sakralne objekte. Promociji je prisustovao zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević. Mi kao većinski srpski pravoslavni narod moramo pokazati svoju širinu i u tom smislu da poštujemo sve ostale i njihove nacionalne i vjerske opredjeljenosti, naravno da čuvamo i baštinimo i njihove tradicije, sve njihove vjerske objekte također da čuvamo i da time postižemo veću kulturnu širinu našeg grada. Monografija posvećena 45. godišnjici Univerziteta u Banja Luci objavljena je u izdanju ove obrazovne institucije, dok je knjiga o vjerskim objektima nacionalnih manjina izdanje Univerziteta i Međunarodnog udruženja naučnih radnika. Učenici osnovne škole Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice održali su sinoć koncert na Gradskom trgu u znak zahvalnosti građanima Prijedora na srdačnom dočeku i gostoprimstvu. Odluka o koncertu kao poklonu građanima Prijedora donesena je sasvim spontano. Bio je to način da učenici osnovne škole Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice zahvale domaćinima na srdačnom gostoprimstvu. Iz ovog grada će, kako kažu, ponijeti najljepše uspomene. Večeras ja i moja grupa iz hora ćemo otpevati nekoliko pesme u čast svim divnim ljudima ovde, zato što su nas ugostili, to je kao jedna velika zahvalnica njima. Upoznala sam puno prijatelja i drugara, iako je nezaboravno bilo. Đaci s Kosmeta izveli su na malom gradskom trgu kosovske etno pjesme pod dirigentskom palicom nastavnice Nikolije Bogdanović. Cjelokupan projekat Spojimo decu Kosova i Metohije Republike Srpske za nas je od izuzetnog značaja. Zaista, vaši ljudi su toliko gostoljubivi, toliko prijatni, toliko, ne mogu vam opisati ta osjećanja koje ja imam sve vreme dok sam ovdje. Inače, ja sam prvi put u Republici Srpskoj, zaista sam oduševljena celokupnom organizacijom. Svi su se potrudili, od gradonačelnika i lokalne samouprave preko direktorke škole. Roditelji su pomerili vidike našoj deci, njima sam posebno zahvalna, zato što su prihvatili u svojim kućama decu koja retko imaju priliku da putuju, omogućili su im prelepe trenutke. Kod svojih vršnjaka iz osnovne škole Branko Ćopić iz Prijedora boravi 45 osnovaca iz Kosovske Kamenice. Obzirom da je škola Branko Ćopić četvrti put već domaćin, znači djeci sa Kosova i Metohije, i ovaj put smo se potrudili zaista da budemo baš onako domaćini kako to Prijedor zna i da dočeka goste. Podsjetimo, pored đaka iz Kosovske Kamenice, u sedmodnevnoj posjeti Prijedoru boravi 25 štićenika centra pod režima iz Kosovske Mitrovice, kojima je domaćin centar Sunce. Učenici se u subotu vraćaju na Kosovo i Metohiju. Prijedorska stonoteniserka Marija Gnjatić sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine nastupa na Balkanskom prvenstvu koje se održava u Albeniji u Bugarskoj. Gnjatićeva je pobjedom nad prvom igračicom Moldavije doprinijela pobjedi Bosne i Hercegovine od 3-1. Ona je savladala i prvu igračicu Slovenije. Za prvo mjesto u grupi Bosna i Hercegovina igra sa reprezentacijom domaćina. I sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vrijeme uz promjenjivu oblačnost i temperaturu do 38 stepeni Celzijusovih, saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Pred kraj emisije podsjećamo na važnije vijesti. Cijene građevinskog materijala otišle u nebo. Privrednici strahuju koliko će se to odraziti na njihovo poslovanje. Članovi foruma zadovoljni stanje bezbjednosti, ali ne i funkcionalnošću videonadzora. Održana konferencija o razvoju održivog turizma u okviru projekta Fil Kozara. Promovisane dvije monografije u izdanju Banjalučkog univerziteta. I sutra veoma toplo. Pratili ste Prijedor danas. Hvala na pažnji i prijatno večer.